Pa koji su to pokazatelji? Kako osoba koja upućuje dovu da zna da je upravo dova i u Kabul primjer? Kada se uputi iskrena dova koja ispunjava uslove, ili Allah dželešanuhu va dželeđeluhu udovolji ono što tražimo, ili nam podari bolje od toga što smo tražili, zamijeni nečim drugim na ovome svijetu, ili nas sačuva nekog iskušenja koje nam je namijenio i zbog dove prema njemu, jer la yaruddul qada illa dua, ništa ne može spriječiti Allahovo određenje do dove, on to promijeni, on udovolji našoj dovi, jer se dova nadmeće sa Allahovim određenjem sve do dana kijameta, ne dozvoljava to da se spusti na onoga ko se iskreno moli Allahu dželešanu, ili pak odloži primanje dove za onaj svijet. Dakle, ili nam podari ono što smo se molili, ili nam to zamijeni boljim, a mi to ne znamo, ili odloži primanje dove za onaj svijet. Onaj koji uputi dovu nikada ne može biti na gubitku. On je uvijek na dobitku. Jer kao što sam rekao, mora biti osoba koja upućuje dovu strpljiva. Najbolji primjer, kaže Ibrahim ibn Adhem, prolazio je jednom pored pijace u Basri. I kažu mu stanovnici Basre, o Ebu Ishak, Allah dželešanuhu ve dželeđelaluhu kaže, kaja rabbukum uda'uni estajib lakum. Vaš gospodar kaže, molite me, ja ću vama udovoliti. I mi se molimo, a Allah dželešanuhu nam nije ukabulio dovu. Nema rezultata te dove. I Abdullah ibn Adhem im odgovara sljedećim riječima. To je zbog 10 stvari. Prvo, areftumullah volem to ed duhakahu. Spoznali ste Allaha dželešanuhu, a ne ispunjavate obaveze prema njemu. Qara'atumul Kur'an wa lam ta'malu bihi. Učite Kur'an, a ne radite po njemu. Za'amtum hubbe nebijikum wa taraktum sunnetahu. Mislite da volite poslanika, a ostavili ste sunet. Dakle, poslanika da se voli, slijedi se sunet. Zatim, kultum inna šeitane lekum adum, va vafektu muhu. Rekli ste da vam je šeitan neprijatelj, a slijedite ga. Zatim, kultum innekum uštakuni lel dženne, va lem ta'melu leha. Rekli ste da vi jedva da čeznete za dženetom, a ne radite ništa za dženet. وَقُلْتُمْ تَحَافُونَ مِنَ النَّارِ وَلَمْ تَهْرَبُوا مِنْهَا. Pa ste rekli da se bojite džahenema, a ne bježite od njega. قُلْتُمْ إِنَّ الْمَوْتَ حَقٌّ وَلَمْ تَسْتَئِدُوا بِهِ. Rekli ste da je smrt istina, a niste se spremili. قُلْتُمْ وَاشْتَغَلْتُمْ بِعُيُوبِ النَّاسِ وَتَرَكْتُمُ يُوبَكُمْ. Pa ste se pozabavili grijesima drugih ljudi, a zapostavili ste svoje grijehe. وَقَلْتُمْ نِعَمَ اللَّهِ وَلَمْ تُعَدُوا شُكْرَهَا. Jedete Allahove blagodati, koristite se Allahovim blagodatima, a niste na tome zahvalni. I na posljedku, وَدَفَنْتُمْ مَوْتَاكُ وَلَمْ تُعَتَبِرُوا بِهِمْ. I ukupali ste vaše mrtve, a ne marite za njima. Ovo su razlozi zbog kojih ne osjećate rezultate primljenih dova. Drugim riječima, Ibrahim ibn Adhem je na jedan slikovit način prikazao šta treba vjernik da prakticira na ovom svijetu, da ako bude, inša Allah i ta'ala, onda očekuje rezultate Allahove dove u što skorijoj budućnosti. Allah najbolje zna. Evo za kraj još, da li postoje primjeri kod običnih ljudi da nisu poslanici i vjerovjesnici da im je dova primljena? Svakako da postoje. Ja bih samo još jedno prije toga, inšallah stičemo vremenski. Kada se čovjek zamoli za svoga brata koji nije tu,
Allah tu dovu prima. Kaže subhanahu wa ta'ala, ma min muslim jedu li ahih bi dahri l'gajb, illa kale melekul muvakkal valeke bi mithl. Svaki musliman koji se zamoli za svoga brata koji je odsutan, melek koji je zadužan za taj emanet, kaže i tebi pripada to isto. Zatim, dova onoga kome je nasilje učinio. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslao Muaz ibn Džebela u Jemen, ittaqi da'wat al-mazlum fa inna laysa bainaha wa bainallahi hijab. Boj se dove onoga kome je nasilje učinjeno, jer između njega i Allaha dželle šanu nema zastora, nema store. Zatim, kada se roditelj zamoli za svoj evlat, kaže thalathu da'watun mustajabu lahun la shakka fi hinna da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walid li waladihi. Tri dove će biti primljene i u to nema sumnje. Dova mazluma, dakle onome kome se nasilje učini, dova musafira i dova oca za svoje dijete. Zatim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, thalathun la turdu da'watum esaimu hatta yaftar wal imamu adil wa da'watul mazlum. Trojici neće biti dova odbijena, to je postač sve dok posti, pravedan vladar i onaj kome se nasilje učini. Zatim, kada se velet sali, evlat koji ostane iza nas, zamoli za svoje roditelje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idha mata lisan inqata anhu amaluhu illa min thalath, sadaka jariyatun walad salihun yadu lahu aw walad salihun yadu lahu aw ilmun yuntafa bihi. Trojici neće prestati da pristižu dobra djela kada presele sa ovoga na budući svijet, trajna sadaka, walad salih yadu lahu, dakle hajli evlat koji ostane iza svojih roditelja pa se moli za svoje roditelje, ili kada čovjek uradi neko dobro djelo, pa se ljudi koriste tim dobrim djelom poslije njegovog preseljenja na ahiret. Zatim, onaj koji je u nekom teškom iskušenju, koji je u nekoj bezizlaznoj situaciji, kaže uzvišeni Emeji Džibul Mutaru i Dade Ahu, ko će odovoliti onome koji je u bezizlaznoj situaciji kada mu uputi dovu. Dakle, Allah Đelešanuhu wa Đele Đelalju uvijek takvim upućuje, ovaj prima dove. Zatim, onaj koji čita u noć probdije u ibadetu, kaže subhanahu wa ta'ala, ma min muslim je bitu ila zikri lahi tahira, svaki musliman koji noć provede, a čist je, dakle, u ibadet tu noć i zamoli Allaha Đelešanuhu wa Đele Đelaluhu za nešto dobro, Allah Đelešanuhu će mu to dobro udovoljiti na ovom svijetu. Zatim oni koji se zamole dovom la ilaha ila ente subhanek inni kuntu minaz zalimin, dhununa, nema drugog božanstva osim tebe, i onda dhunun priznaje svoje grijehe. Zatim oni koji se zamole poslije la ilaha ila Allahu vahdu la šerike lehu, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in kadir, elhamdulillah, subhanallah, la ilaha ila Allahu, Allahu ekber, la havlu la kuvvete illa billah, i kaže Allahumma gfir li. Dakle, posle ustajanja ta će dova ko bude inšallah biti primljena. I za kraj, najbolji primjer da Allah Đelešanuhu wa Đele Đelaluhu slišava dove svojih pokornih robova jeste primjer koji bilježi imam Džauzi, a tiče se imama Ahmed ibn Hanbala, rahimahullahu ta'ala, rahmetan vasija. Imam Ahmed ibn Hanbal je bio poznat po tome da je čitao svoj život tragao za naukom i dok je bio oronuo starac, pošao je na jednom od svojih putovanja i došao je do jedne džamije, ušao u tu džamiju, klanio dva rekata i htio malo da odmori, onda je čuvar džamije došao, istjerao ga, ajmo stari, izlazi vani, nije prepoznao Ahmed ibn Hanbala. Kad je istjerao Ahmed ibn Hanbala, Ahmed ibn Hanbal se naslonio na ulaznim vratima te džamije, onda je ovaj portir koji je čuvao džamiju ponovo došao do Ahmeda i rekao mu da mora otići dalje odatle, pošto Ahmed je htio da ostane, ovaj ga uhvatio za noge, povukao ga tako velikog kalima, tako jakog autoriteta i odvukao ga je na ulicu. Kada ga odvukao do ulice, Ahmed je primijetio pekar koji je radio u pekari preko puta, spremao hljeb za izjutra, i onda je pekar pozvao Ahmed ibn Hanbala i dok je pekar mijesio hljeb, Ahmed ibn Hanbal je malo htio da odmori. Međutim, Ahmed je primijetio da ovaj pekar nešto uči, da se moli Allahu Đelešanuhu da zikri, i pita ga, Ahmed, ma temeratu dua, šta je rezultat tvoje dove? Kaže, rezultat moje dove jeste da mi je Allah Đelešanuhu wa Đalla Đelaluhu sve primio, osim jedne dove mi nije uslišao, i čekam primanje te dove, a to je da vidim Ahmed ibn Hanbala, a Ahmed ibn Hanbal je bio tu kod njega. Kažem, Ahmed ibn Hanbal, ja sam taj, i Allah Đelešanuhu je na ovaj način ukazao da prima dove svojih robova koji su konstantno u konekciji sa Allahom azza wa džel, i najbolji primjer toga jeste primjer Ahmed ibn Hanbala, Allah najbolje zna.